Budvi, na Dino Merlin i ostali, atmosfera je bila top. Nemam komentara za ljudi, za gostoprimstvo, znači to je stvarno u fulu i mnogo smo zadovoljni. Iz turističke organizacije Budva kažu da posjećenost tokom ovih novogodišnjih praznika obara dosadašnje rekorde. Kada vidimo da je čitav glavni gradski trg puni, da su koncerti puni, da su puni restorani, kafeji i naši hoteli, to je sigurno u pitanju više od 50.000 ljudi koji boravi na cijelom prostoru Budvanske rivijere. Gosti su po podacima turističke organizacije dominantno iz regiona, a posjećenost i atmosfera su prevazišli očekivanja. Imali smo različite vrste muzičkih žanrova, od DJ-eva, dječjih programa, klasične muzike, pa do sinoćeg spektakla Dina Merlina, sigurno jednog jedinstvenog koncerta održanog novim našim prostorima. I ono što je lijepo da smo vidjeli različite generacije, da je sve bilo jako mirno, da je sve prošlo veoma dostojanstveno. Praznična atmosfera u Budvi nastavlja se i narednih dana, a u susret Božiću bit će organizovan niz koncerata kao i programa za najmlađe.